Aktuelna političko-ekonomska situacija, privredni potencijali i mogućnosti investiranja u Novi Pazar teme su današnjeg sastanka između prvog sekretara ambasade Grčke u Beogradu Dimitrosa Retalisa, šefa kancelarije misije OEBS-a u Novom Pazaru Marija Barfusa i šefa kabineta gradonačelnika Novog Pazara Fahrudina Mekića. Ovaj sastanak u gradskoj upravi učesnici su okarakterisali kao najavu intenzivnije saradnje u budućnosti. Nakon sastanka sa prvim sekretarom Grčke ambasade Dimitriosom Retalisom, kojem je prisustvovao i šef misije OEBS-a u Novom Pazaru Mario Barfus, u ime domaćina šef kabineta gradonačelnika Fahrudin Mekić istakao je da uprava grada Novog Pazara sa svim predstavnicima diplomatskog kora održava kontinuiranu saradnju. Ovo je bila još jedna veoma dobra prilika da našeg cijenjenog sagovornika upoznamo sa aktuelnom situacijom u našem gradu i sa svim onim problemima s kojima se mi u našem svakodnevnom funkcionisanju svakodnevno suočavamo. Naravno, s tim u vezi iskoristili smo priliku da još jednom ukažemo na one naše potencijale kojima raspolažemo kao grad, vezano za industriju tekstila, obuće, odeće, proizvodnju zdrave hrane i tako dalje. I još jednom našem dragom sagovorniku uputili poziv da prenese naš apel potencijalnim investitorima iz Grčke, da dođu kod nas, da razmotrimo mogućnost ekonomske saradnje. Naravno, ja sam veoma zadovoljen i uveren sam da će ovaj proces saradnje nastaviti da se odvija i u narednom periodu u obostranom interesu. Prvi sekretar ambasade Grčke u Beogradu, Dimitrios Retalis, izrazio je zadovoljstvo prijemom u gradskoj upravi, ali i nadu da će uskoro ponovo doći u Novi Pazar. I'm very happy to be able to be here. Veoma sam srećan što sam ovdje danas. Imali smo veoma zanimljiv sastanak. Drago mi je što sam imao priliku da posjetim ovaj divan grad i nadam se da ću i u buduće dolaziti u Novi Pazar. Današnji sastanak, kako najavljuju učesnici, trebalo bi da bude početak jedne plodne i još intenzivnije saradnje između grada Novog Pazara i ambasade Grčke.